Dobar vam dan, pomaže Bog. Dobar dan, Bog. Preobraženje Gospodnje jedno je od najvažnijih crkvenih praznika. Zašto? Šta se dogodilo tog dana? Preobraženje Gospoda Isusa Hrista desilo se pre 2000 godina, otprilike pred sam kraj zemaljskog Hristovog života, 40 dana pre raspeća. Zato preobraženje uvek slavimo 40 dana pre Krstovdana. Dakle, Krstovdan je 14. septembra, a preobraženje 6. augusta. Preobraženje Gospodnje imalo je uvod u jednom razgovoru koji je Hristos vodio sa apostolima. I u tom razgovoru apostoli su ispovedali Hrista kao Boga. Rekli su mu: ti si Hriste, sin Boga živoga. I da bi ih utvrdio u toj veri da je on zaista Bog, 6 dana nakon tog razgovora, po Luki nakon 8, Hristos uzima trojicu najbližih učenika, apostole Petra, Jakova i Jovana, i penje se sa njima na goru Tabor. Gora Tabor je jedna, se nalazi nekih stotinak kilometara severno od Jerusalima, to je jedna omanja planina poput naše Avale ili Kosmaja, i kada su se popeli na nju, Hristos se čudesno preobrazio, pojavio se pred apostolima u svojoj božanskoj slavi, njegovo lice, njegovo telo i njegovo delo zasjeli su poput sunca, sam Hristos i sve na njemu bilo je čudesno blistavo. Hristos inače na mnogo načina do tada već apostolima posvedočio da je Bog, ali je hteo u ovom periodu pred raspeće da još jedan put pokaže apostolima da pored ljudske prirode koju ima svakog od nas, on u sebi ima i božansku prirodu. Dakle, Gospod Isus Hristos je u potpunosti Bog i u potpunosti čovek. Te dve prirode su nesliveno, nepromenljivo, nerazdeljivo i nerazlučno sjedinjene u Gospodu Isusu Hristu. Dok se sve to dešavalo, za prepašćenim apostolima javio se čudesan glas Boga Oca, koji je rekao: se jest sin moj vozljubljeni, ovo je moj voljeni sin, njega slušajte, njega poslušajte. I to je otprilike u par rečenica opisan događaj Hristovog preobraženja. On se spominje u sva tri sinoptička evanđelja, dakle kod Mateja i kod Marka i kod Luke. Pa koga zanima detaljno može da pogleda njihove opise samog događaja, to je kod Mateja dato u 17. glavi, a kod Marka i Luke u 9. U čemu je sam značaj praznika? Značaj praznika preobraženja se može sagledavati iz mnogo uglova. Za ovu priliku bih rekao da nam praznik preobraženja na Hristovom primjeru pokazuje kako je prvobitno bila namenjena slava čoveku prilikom njegovog stvaranja. Hristos nas je stvorio za večni život, za večnost. Hristos nas je stvorio da budemo besmrtni, a ne smrtni, da budemo bezgrešni, a ne grešni, da budemo nepropadljivi, a ne propadljivi, da budemo zdravi, a ne bolesni. Međutim, zbog naše odvojnosti od Boga, mi se danas rađamo prožeti smrću, prožeti grehom, prožeti raspadanjem, prožeti bolestima. I Hristos, koji je obukao sebe u ljudsko telo, ovo isto koje imamo svi mi, pokazuje nam svojim preobraženjem kakvi smo zapravo bili zamišljeni da budemo. Pokazuje nam prvobitnu lepotu čovečeg lika, pokazuje nam kakvi ćemo biti u carstvu budućeg veka nakon sveopšteg vaskrsenja. To jeste smisao Hristovog dolaska u svet pre 2000 godina, da nam pokaže, da nas nauči kako da preobrazimo sebe Bogu. Znači, moguće je da sami sebe preobrazimo. Tako je, tokom Hristovog preobraženja javilo se prvo lice Svete Trojice, dakle sam Bog Otac, koji je rekao okupljenim apostolima: njega, Hrista, slušajte. Dakle, preobražavamo se tvoreći sve ono čemu nas je Hristos naučio. Prvo i pre svega, Hristos nam kaže da se krstimo ako ga prepoznamo i priznamo kao Boga. Krštenje je neophodan uslov za ulazak
u zajednicu koje je telo Hristovo. U jednom trenutku na Svetom krštenju sveštenik kaže: daj da se krštovani uvodi ovoj promeni, preobrazi, da bi odbacio staroga čoveka koji se raspada u prelesnim željama i da se obuče u novoga koji se obnavlja po Hristovom liku. Dakle, krštenje je početak našeg ličnog preobraženja. Drugo, kruna krštenja jeste pričešće, naše najprisnije i najintimnije sjedinjenje sa Bogom. Nedopustivo je da neko bude kršten, a da se nikad u svom životu nije pričestio. Preobražavamo se pričešćem tako što učestvujemo u liturgiji. Ako ne znamo kako da učestvujemo u liturgiji, onda treba da se obratimo našem parohijskom svešteniku da nam objasni ono što nam nije jasno, da nam objasni šta je liturgija, šta se tu radi, šta sveštenik govori, šta hor peva. Treće, da bismo se preobrazili, potrebno je da poznamo Svetopismo. Apostoli i evanđelisti su ostavili svoje svedočenja o Gospodu Hristu, ona su sabrana u knjizi koja se zove Novi Zavet, i svaki hrišćanin treba tu knjigu da čita i da je iščitala. Apostol Petar, koji je lično prisustvovao preobraženju, dakle svojim očima je gledao Hristovo preobraženje, u jednom svom pismu koji se nalazi u Novom Zavetu, u drugoj poslanici svojoj, kaže apostol Petar: mi sami smo bili svedoci Hristovog veličanstva kad smo bili sa njim na gori Svetoj, misli na goru Tabor, i imamo najpouzdaniju reč i dobro bi bilo da pazite na nju, jer je ta reč svetlo koje svetli u tami našeg života. Dakle, vidimo iz ovih reči apostola Petra koliko je važno da poznemo reč Hristovu koja je zapisana u Novom Zavetu. Četvrto, molitva, peto, post i tako dalje. Dakle, sve čemu su nas naučili apostoli, sveti oci, treba da činimo da bismo duhovno progledali i ugledali preobraženog Hrista koji sija jače od sunca. Hristos neprestano sija svakoga dana i svake noći. Ali da li mi vidimo taj njegov sjaj ili smo poput neke krtice koja ne može da vidi sunčevu svetlost, iako je ta sunčeva svetlost prisutna i sunce sija. Dakle, da li vidimo Hrista ili tumaramo besmisleno po našem životu? Preobraženje svakako nije lako, lično preobraženje, rad na sebi nije lak, to zahteva trud, a zato se Hristos i penje na goru Tabor. Oni mogu da se preobrazi u nekoj ravnici, naravno, ali namerno se penje da nam pokaže da je potreban napor, jer carstvo Božije od Jovana Krstitelja do danas sa naporom se osvaja i oni koji se trude ga zadobijaju. Dakle, ukoliko poslušamo Hrista da se krstimo, da činimo sve što nam je rekao, da tvorimo njegovu volju, da živimo vrlinskim životom, mi se onda preobražavamo, mi se onda sobražavamo Hristu, sjedinjujemo se sa njim, ispunjavamo se sa njim, zaprožimamo se sa njim, onda se pohristovljujemo, obožujemo i obogočovečujemo. Zato šta je vrušo kirije, oraš urajno. Uspenje Presvete Bogorodice, poznatije kao Velika Gospojina, je manastirska slava. Kako će biti proslavljena? Tako je, za nekih 8-9 dana bit će manastirska slava Uspenje Presvete Bogorodice. To je dan kada se ljudi iz šire okoline, okolnih sela i uopšte celog ovog našeg kraja okupljaju u manastiru Litovnici. Prvo i pre svega služimo svetu liturgiju 9 sati, na kojoj će se svi oni koji su se za to spremali moći pričestiti. I eto, pozivamo sve one koji su u prilici da budu sa nama ili u svojoj seoskoj ili gradskoj crkvi. Čovek čitavog svog života težnji lepoti, iako baš i ne može da da tačan razlog zbog toga. Stari Grci su govorili da su lepota i dobrota sinonimi
i ja bih voljela da ovaj naš današnji razgovor završimo jednom vašom lepom porukom našim gledaocima. Da, pa eto, žiža našega života i fokus našega života treba da bude na Bogu čoveku Hristu, koji je i najlepši i najbolji među svima nama koji nosimo ovo telo ljudsko, i on treba da nam bude jedna večna inspiracija da radimo na sebi. A da je ta inspiracija, da je taj rad na sebi moguć, pokazuje nam i praznik Preobraženja, gde je Hristos zasijao jednim sjajem jačim od sunca. Dakle, večno lepi Hristos i večno dobri Hristos neka nam bude cilj kako ne težimo. Hvala vam i da u zdravlju dočekamo slavu. Hvala vam. Don Petron, yeah.